Uvaženi gledalci, pratite vijesti Srpske televizije. Demokratski front je sinoć protestnim maršom obilježio 2 godine od nasilnih protesta 24. oktobra 2015. godine. Lideri Demokratskog fronta su poručili opoziciji da se ne usudi da pregovara sa DPS-om, a obratili su se i građani koji su, kako je saopšteno, prošli policijsku torturu prije 2 godine. Uporno odbijanje premijera Duška Markovića da rješava političku krizu za pregovaračkim stolom moglo bi izazvati nestabilnost u Crnoj Gori i izlazak građana na ulice, tvrde u građanskoj opoziciji. Premijer Duško Marković odgovaraće danas na pitanja poslanika u Skupštini Crne Gore, a predstavnici Demokratske partije socijalista pitaće ga kakav je trenutni status realizacije projekta Bjelasice i Komovi. U ime poslaničkog kluba Demokratskog fronta Andrija Mandić pitaće Markovića da li je uradio procjenu rizika po ukupnu bezbjednost zemlje zbog terora koji crnogorska vlast vrši nad DF-om i sagledao sve posljedice koje mogu nastati zbog toga. Saslušanjem jedinog svjedoka saradnika u postupku Aleksandra Sinđelića danas bi trebalo da bude nastavljeno suđenje za pokušaj terorizma na dan parlamentarnih izbora prošle godine. Iako je iz Višeg suda u Podgorici prošle sedmice saopšteno da ne znaju gdje se nalazi Sinđelić, tužilaštvo je nekoliko puta naglasilo da je najbitnije to da će se svjedok saradnik pojaviti u sudnici kada dođe njegov red za svjedočanje. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić sastao se u Palati Srbije sa zamjenikom pomoćnika američkog državnog sekretara Brianom Hoytom Yeem. Yee, kako se navodi, izrazio zabrinutost zbog percepcije da je Srbija jednom nogom na putu ka Evropskoj uniji, a drugom ka savezu sa Rusijom. On je također izrazio zabrinutost zbog ruskog uticaja u regionu. Sjedinjene Američke Države ne bi trebalo da se miješaju u saradnju Srbije i Rusije, saopštilo je Ministarstvo spoljnih poslova Rusije, komentarišući izjave pomoćnika američkog državnog sekretara za evropska i evroazijska pitanja Briana Hoyta Yeea. Ministarstvo spoljnih poslova Rusije navelo je da je Yee dozvolio sebi niz provokativnih izjava usmjerenih na podrivanje rusko-srpske saradnje tako što je grubo tražio od Beograda da preispita saradnju sa Rusijom, a neprimjereno emocionalnim izrazima govorio je protiv davanja imuniteta i privilegija rusko-srpskom humanitarnom centru u Nišu. Moskva je spriječila obnovu mandata komisiji koja se bavi istragom o korišćenju hemijskog oružja u Siriji, iskoristivši pravo veta u Savjetu bezbjednosti Ujedinjenih nacija. Savjet bezbjednosti Ujedinjenih nacija glasao je o tome da li će biti produžena međunarodna istraga o napadu hemijskim oružjem u Siriji, saopštile su diplomate. Vrijeme u Crnoj Gori, u južnim predjelima pretežno sunčano, na sjeveru pretežno oblačno, prije podne ponegdje sa slabim padavinama, a krajem dana ili u večernjim satima razvedravanje. Vjetar sjevernih smjerova umjeren do jak, najviša dnevna temperatura vazduha do 22 stepena. Uvaženi gledaoci, pratili ste vijesti Srpske televizije. Opširnije informacije možete naći na našem portalu srpskenovine.cg.com. Prijetno! We'll be right back.